Dobar dan, poštovani gledalci. Ovo su novosti Srpske radiotelevizije. Okrugli sto pod nazivom Srbi u Crnoj Gori, 10 godina nakon njenog izdvajanja iz zajedničke države sa Srbijom, u organizaciji Srpskog nacionalnog savjeta Crne Gore biće održan 20. maja 2016. godine u sali hotela Holiday u Podgorici. Povod za organizaciju okruglog stola jeste aktuelni položaj Srpske nacionalne zajednice 10 godina nakon sticanja crnogorske nezavisnosti. Neriješen ustavnopravni status Srpske nacionalne zajednice, diskriminacija srpskog jezika i ćirilice, progon Srpske pravoslavne crkve u Crnoj Gori, revidiranje istorije srpskog naroda i promjena obrazovnih programa u skladu sa novocrnogorskom ideologijom i euroatlantskom politikom aktuelne vlasti, nameće važnost i dramatičnost ove teme. Poziv za učešće na ovom skupu upućen je predstavnicima parlamentarnih i vanparlamentarnih partija, predstavnicima nevladinih organizacija i istaknutim intelektualcima, zabrinutim za položaj srpskog naroda u postreferendumskoj Crnoj Gori, koji je iz godine u godinu sve gori. Učesnici okruglog stola iznijeće svoje tumačenje položaja i statusa srpskog naroda, kao i predložiti moguća rješenja za popravljanje postojećeg stanja. 28 članica alijanse potpisalo je u Briselu protokol o pristupanju Crne Gore u NATO. Crnogorski ustav ne predviđa održavanje referenduma o pristupanju NATO-u, a odluku o načinu ulaska u alijansu donijeće novi parlament koji će biti konstituisan nakon oktobarskih izbora, kazao je na preskonferenciji u Briselu premijer Milo Đukanović. Ja smatram da u ovom trenutku ne treba licitirati sa tim kako će odlučiti parlament koji će biti konstituisan nakon izbora koji imamo u oktobru. Ono što sam uvijek do sada govorio, nikada ne bih bez potrebe organizovao referendume i zaklanjao se iza volje građana. Naprotiv, preuzeo bih odgovornost za donošenje odluka koje su nam date kao mogućnost našim ustavom, poručio premijer i dodao da će parlament odluku donijeti nakon što protokol ratifikuju parlamenti svih članica NATO-a. Potpisivanje protokola o pristupanju Crne Gore NATO u početak je putovanja na kojem se od naše države očekuje da nastavi sa reformama u više oblasti, kaže generalni sekretar NATO-a Jens Stoltenberg na konferenciji za medije sa premijerom Milom Đukanovićem u Briselu. Stoltenberg je podsjetio da sada Crna Gora treba potpisani protokol da deponuje u Vašingtonu i zatraži punopravno članstvo. Naveo je da proces ratifikacije zavisi od svake države članice NATO-a pojedinačno i od brzine kojom će njihovi parlamenti ratifikovati pristupni protokol. Posljednji put trebalo je oko godinu dana, podsjetio je Stoltenberg. Crna Gora kao država i mi kao njeni građani mnogo gubimo, a ništa ne dobijamo prijemom u punopravno članstvo u taj vojni savez. To potvrđuju i sve ozbiljne političke, bezbjednosne i ekonomske analize koje se bave tim pitanjem, kazao je predsjednik Socijalističke narodne partije Srđan Milić u intervju za državnu poljsku televiziju. Kako je istakao, mnogo važnije od toga da li NATO želi Crnu Goru kao člana jeste da li građani Crne Gore žele da budu dio tog vojnog saveza. Također i vlastima u Crnoj Gori je jasno da se većina građana protivi punopravnom članstvu u NATO, a temeljna odrednica svake odgovorne politike jeste da se ne smiju donositi odluke o prenošenju suvereniteta suprotno volji naroda. Zato nam treba državni referendum o ulasku u NATO vojni savez, ocijenio Milić. Ne treba nam novi zamrznuti konflikt u Crnoj Gori, niti smijemo dozvoliti da pitanje NATO integracija dodatno podijeli naše društvo. Zato kao rješenje nudimo da se građani na fer i slobodnom referendumu izjasne da li žele ili ne da njihova država bude punopravni član tog vojnog saveza, zaključuje Milić. Ukoliko crnogorska vlast zaista bude namjerila da se o pitanju NATO odlučuje u Skupštini, onda se mi kao narod moramo dati u demokratsku hajdučiju i svim demokratskim i sredstvima građanske neposlušnosti ne dozvoliti da se to dogodi u toj zgradi, kazao je Marko Milačić iz Pokreta za neutralnost Crne Gore. Crna Gora dobila je vladu takozvanog izbornog povjerenja. Tokom prošle noći usvojen je poseban zakon, takozvani lex specialis, a Ranko Krivokapić smijenjen je s funkcije predsjednika Skupštine Crne Gore. Za smjenu Krivokapića glasala su 43 poslanika, jedan je bio protiv, dok je bilo 18 nevažećih glasova. Za lex specialis glasalo je 49 poslanika, protiv je bilo 20, uzdržanih 6. Za potpredsjednika vlade izabran je Petar Ivanović, kao i nestranačka ličnost na predlog SDP-a, URE i Demosa Miodrag Vujović. Za ministra poljoprivrede izabran je Milenko Popović, financija Raško Konjević, unutrašnjih poslova Goran Danilović. Nakon izbora novi članovi vlade su položili zakletvu.
Novi ministar rada i socijalnog staranja Boris Marić kazao je da ima dovoljno vremena da se obezbijede uslovi za slobodne i fer izbore u oktobru ove godine. Podsjećamo, Marić je rano jutros na sjednici Skupštine Crne Gore izabran za novog ministra i na tu funkciju naslijedio je Zoricu Kovačević DPS. Marića su kao nestranačku ličnost predložili SDP, Demos i Građanski pokret URA. Uz potrebnu koordinaciju sa kolegama koji su kandidati opozicionih partija, potpisnica sporazuma, ima dovoljno vremena da se urade potrebne stvari i da se na kraju krajeva bori protiv opstrukcija svih vrsta da dođemo do onoga što je cilj, a to su fer i slobodni izbori. U znak protesta na osnovu antialbanskog djelovanja Crnogorske akademije nauka i umjetnosti, poslanik Nik Đeljošaj odlučio je da bojkotuje zasjedanje Skupštine Crne Gore do daljnjeg, dok, kako je naveo u saopštenju, njegov povratak u Skupštinu ne procijeni racionalnim i u interesu njegovog naroda. Moj apel je ostalim poslanicima Albancima da se udalji iz parlamenta i da se uključe kako bi svi zajedničkim djelovanjem probudili nadležne državne organe da reaguju i zabrane objavljeni rečnik koji širi nacionalnu netrpeljivost, vrijeđa nacionalna osjećanja i ugrožava ljudska i nacionalna prava svih Albanaca, poručuje Đeljošaj. Ukoliko u narednim danima vrhovni državni tužilac ne reaguje po službenoj dužnosti, podnijećemo krivičnu prijavu vrhovnom državnom tužiocu protiv Crnogorske akademije nauka i umjetnosti i autora rečnika, sa zahtevom da se rečnik zabrani i da zbog njegove sadržine krivično odgovaraju autori rečnika, kao i nadležni u Crnogorskoj akademiji nauka i umjetnosti. Institutu za javno zdravlje u aprilu su prijavljene 1094 osobe oboljele od zaraznih bolesti koje podliježu obaveznom prijavljivanju, a uključujući akutne respiratorne infekcije 15.008 i diferencirani i nediferencirani oblik gripa 552 osobe. Ukupno su prijavljene 16.554 oboljele osobe, saopšteno iz ove zdravstvene institucije. U aprilu je najveći broj oboljelih registrovan od akutnih respiratornih infekcija, zatim varičele 883, nediferenciranog i diferenciranog gripa 552, skabijesa, odnosno šuge 50, streptokoknog tonzilofaringitisa 46, akutnog enterokolitisa, upale debelog crijeva 32, infektivne mononukleoze 16 i enterokolitisa uzrokovanog kompilobakterom 11. Najbolji učenici Šabačke gimnazije doputovali su u Crnu Goru gdje će boraviti narednih dana. Domaćini su im ambasada Srbije u Crnoj Gori i Srpski nacionalni savjet. Učenici koji su ostvarili najbolje rezultate na takmičenjima u ovoj školskoj godini sa rukovodstvom Šabačke gimnazije posjetili su danas Podgoricu. Prvo su obišli ambasadu Srbije u Crnoj Gori, gdje ih je dočekao njegova ekscelencija Zoran Bingulac, ambasador, koji je rekao da im je posebna čast ugostiti šabačke gimnazijalce. Danas imamo čast da su ovdje najbolji đaci koje je dovela direktorka Marijana Isaković, da posete znamenita mjesta u Crnoj Gori, da sa svojim kolegama razmene misli, iskustva i nadam se da će to biti početak jednog drugarstva i također i razvoj oblasti nauke i obrazovanja. Inače, ambasador Bingulas će u Šabačkoj gimnaziji promovisati svoj najnoviji roman u okviru obilježavanja 180 godina od postojanja ugledne Šabačke gimnazije. Marijana Isaković, direktor Šabačke gimnazije, kaže da su Crnoj Gori osjećaju kao kod svoje kuće. Naši najbolji đaci će biti ambasadori svog grada, svoje škole, svoje republike i to su deca koja zaista zaslužuju ovako veličanstven i doček i plan obilazaka svih znamenitosti Crne Gore. To su najbolji učenici osvajači državnih prvenstava, mislim 10 prvaka države u našoj ekspediciji. Imamo najbolje umetnike iz škole, najdarovitiju decu iz svih oblasti, tako da zaista imamo šta da pokažemo našim domaćinima. Đaci i kolektiv gimnazije iz Šapca danas su obišli i kompaniju Emtel, koju je osnovala Republika Srbija, zatim Maticu Srpsku u Crnoj Gori, kao i Hram Hristovog Vaskrsenja u Podgorici. Zoran Stanišić, tehnički direktor Emtela, kaže da mu je drago što su posjetili ovu kompaniju koja je u vlasništvu Telekoma Srbije i telekomunikacije iz Republike Srpske. Poslujemo na crnogorskom tržištu kao treći operator mobilne telefonije. Konkurenti su nam Deutsche Telekom, odnosno crnogorski Telekom i norveški Telenor, koji je također prisutan i u Srbiji. Do pre godinu dana osnovna delatnost nam je bila mobilna telefonija, a od pre godinu dana smo našu delatnost i polje usluga proširili i na usluge distribucije kablovske televizije, interneta i fiksne telefonije korisnicima i upravo je u toku jedan intenzivan
razvoj te mreže i tih usluga, kako bismo i u tom polju bili konkurentni prevashodno domaćem operateru Crnogorskom Telekomu i uzeli što veći broj korisnika. Sjutra će gostima iz Šapca domaćin biti Srpski nacionalni savjet Crne Gore i književna zadruga od koje će dobiti i vrijedne poklone. Srpska pravoslavna crkva i vjernici obilježavaju praznik sjećanja na prenos moštiju prvog srpskog arhijepiskopa Svetog Save u djelimično obnovljenom hramu Svetog Save u južnom dijelu Kosovske Mitrovice. Danas je prvi put nakon 11 godina obilježena hramovna slava. Od kraja septembra prošle godine ponovo se služi sveta liturgija u ovom hramu. Za to je zadužen sveštenik Saša Mitrović, koji zajedno sa suprugom živi u obnovljenom parohijskom domu, i jeromonah Fotije. Nakon liturgije protojerej Staniša Arsić u besjedi je poručio da su nam najpotrebniji mir, sloga i bratska ljubav, a da je Srbe u hramu Svetog Save u južnom dijelu Kosovske Mitrovice okupio upravo Sveti Sava. Mnogo smo se udaljili jedni od drugih, pa čak slobodno možemo i da kažemo i od samih sebe. Sveti Sava je uvek sabirao, sakupljao oko sebe čitav srpski narod i svi smo uvek, kad god bi se našli blizu njega i u tom okupu njegovom, uvijek bi nam bilo dobro, čitavom narodu. Onda kada smo se udaljavali i od Boga i od crkve i od Svetoga Save, onda bi nastupale nevolje. Tokom boravka Srba u ovom hramu bilo je nešto više pripadnika takozvane kosovske policije, koji inače moraju 24 sata da dežuraju zbog bezbjednosti hrama. Hram Svetog Save u južnom dijelu Kosovske Mitrovice zapaljen je i uništen u martovskom pogromu 2004. godine, a radovi na obnovi počeli su 2014. Nosilac liste Aleksandar Vučić, Srbija pobjeđuje. Aleksandar Vučić obavijestio je predsjednika Srbije Tomislava Nikolića da ima većinu za formiranje vlade i izložio plan od 10 osnovnih tačaka u kojima je potrebno postići ozbiljan napredak kako bi Srbija bila moderna i uređena zemlja. U svakom slučaju imali smo jedan veoma sadržajan, otvoren, prijateljski razgovor i mi smo do sada imali podršku predsjednika Republike, koja je bila važna za našu zemlju, jer da je predsjednik Republike želeo da je Tomislav Nikolić želeo da pravi probleme vladi u najtežim potezima, mogao je lako da stiče političke poene za sebe, ali on bio dovoljno odgovoran i dovoljno ozbiljan da dobro razume da neko mora da prekine sa praksom dodvoravanja ljudima, ulizivanja nekome da bi imao glas više, već da mora da se uradi nešto za budućnost naše zemlje. Ja sam još jedan put i po tom pitanju izrazio zahvalnost predsjedniku Republike u ime liste koju sam vodio i u ime vlade koju sam vodio, i verujem, eto naravno to nikada ne znate, verujem i u ime vlade koju bih mogao da vodim u naredne 4 godine. Lider Srpske radikalne stranke Vojislav Šešelj izjavio je da ne očekuje poziv u vladu, te da ni koalicija sa Srpskom naprednom strankom na republičkom nivou nije moguća zbog programskih razlika sa Srpskom naprednom strankom. Ne, nikakav poziv nismo dobili. O tome ćemo odlučivati tek kad dobijemo poziv. Ako poziv stigne, mi ćemo odlučivati hoćemo li se odazvati, pa ćemo onda odlučiti ko će nas tamo predstavljati. Ako to budem ja, onda ću tek možda o tome razmišljati. Ni 2 decenije poslije rata nije riješeno pitanje imovine i stečenih prava Srba protjeranih iz Hrvatske, jer u Zagrebu nema političke volje za rješavanje tog problema, rečeno je na naučnom skupu posvećenom primjeni Bečkog sporazuma o sukcesiji SFRJ. Upućen je apel nadležnim u Srbiji, Hrvatskoj i evropskim institucijama da se ponovo pokrene pitanje primjene Bečkog sporazuma i tačaka G i E, koje protjeranim Srbima garantuju povraćaj imovine i poštovanje stečenih prava. Oko 50.000 penzionera potražuje za ostale neisplaćene penzije. Predsjednik Udruženja penzionera iz Hrvatske Jovan Kablar ističe da je punih 40 godina radio različite poslove u Hrvatskoj, od radnika pa do direktora, zastupnika, predsjednika opštine, potpredsjednika vlade, predsjednika Privredne komore Krajine. Napominje da mu Hrvatska duguje oko 90 penzija.
Srbima u Hrvatskoj oduzeto je 40.000 stanova, 800.000 katastarskih parcela poljoprivrednog zemljišta. Srušeno je više od 10.000 kuća van područja ratnog djelovanja. Predsjednik asocijacije izbjegličkih udruženja Srba iz Hrvatske Milojko Budimir podsjeća da je obnova kuća stala onog trenutka kada je Hrvatska postala članica Evropske unije. Očekujemo da Hrvatska počne da poštuje standarde koji važe u svim zemljama. Treba da se nastavi obnova kuća, da se vrati dinarska i devizna štednja i da se prizna učešće Srba u privatizaciji firmi, kaže Budimir. Predsjednik Hrvatskog građanskog odbora za ljudska prava smatra da Hrvatska kao članica Evropske unije mora više pažnje da posveti poštovanju međunarodnih sporazuma, a ne da koristi pravne doskočice da ih zaobiđe. Sporazum o pitanjima sukcesije Savezne Federativne Republike Jugoslavije zaključen je 2001. godine u Beču, a stupio je na snagu 2004. Komesar za izbjeglice i migrante Vladimir Cucić kaže da je ponosan što Srbija nikome nije ostala dužna. Očekujem da će sve strane ugovornice koje su pristupile sporazumu o sukcesiji nešto konačno učiniti na realizaciji njihovih aneksa. Savezne vladi je 1996. godine predato 70.000 zahtjeva fizičkih lica i 300 zahtjeva pravnih lica za zaštitu i evidentiranje imovine na području Hrvatske. Po nezvaničnim procjenama vrijedne oko 30 milijardi dolara. Moskovska policija likvidirala je sinoć napadača koji je prethodno oteo više zaposlenih u Moskovskoj kreditnoj banci. Neidentifikovani muškarac koji je izazvao talačku krizu u jednoj banci u Moskvi ubijen je u akciji specijalnih jedinica ruske policije. Kako prenose ruski mediji, poslije više od 2 sata pregovora, tokom kojih je otmičar pristao da na slobodu pusti radnike banke i klijente koje je oteo, on je zaprijetio da će aktivirati eksplozivnu napravu, poslije čega je uslijedila akcija policije. Navodi se da su se čuli rafalni pucnji, u početku nije bilo poznato o čemu se tačno radi, ali su izvještači sa lica mjesta javili da je napadač ubijen i da je time okončana drama koja je paralisala cijeli istočni dio Moskve u kom se nalazi objekat banke. U srijedu večer nepoznati muškarac upao je u banku na istoku Moskve naoružan pištoljem, tražio je novac od službenika koji su alarmirali policiju. Nakon toga zabarikadirao se u jednoj kancelariji i sa sobom poveo taoce. Pregovorima oslobođeni su taoci, u objektu banke ostao je samo napadač, a prema zvaničnim podacima potom je reagovala policija i izvela akciju u kojoj je ubijena jedna osoba. Vrijeme u Crnoj Gori sutra pretežno oblačno, povremeno kiša, pljuskovi i grmljavina, intenzivnije padavine očekuju se u prvom dijelu dana. Vjetar u jutarnjim satima umjeren do pojačan, južni i jugoistočni, poslije podne slab do umjeren i promjenjiv. Jutarnja temperatura od 4 do 16, najviša dnevna od 10 do 20 stepeni. Podgorica pretežno oblačno, povremeno kiša, pljuskovi i grmljavina, jutarnja temperatura oko 14, najviša dnevna oko 18 stepeni. Poštovani gledaoci, pratili ste novosti Srpske radio televizije. Hvala vam na pažnji.